Od samog starta sezone Jasen je stavio na znanje protivnicima i javnosti da je najozbiljniji kandidat za osvajanje prvenstva i plasman u zonski rang takmičenja, u kojem je posljednji put igrao 2008. godine kao član zone Morava. Cilj je ostvaren 3 kola pre kraja prvenstva pobedom nad Sečicom rezultatom 2:0 golovima Jankovića i Sinđića. Predsjednik kluba Edip Žigović kaže da je uprava sa trenerom Belminom Sadikovićem napravila dobru selekciju igrača i da rezultat nije izostao. To je rezultat napornog rada nas uprave, trenera, fudbalera, naravno uz pomoć opštine Prijepolje, brojnih sponzora koji su nam pomogli. Uspjeli smo da ostvarimo zacrtani cilj. Presudno je bilo upornost i sloga svih nas. Kreni prvo, znači na prvo mjesto su igrači. Znači zalaganje od prvog kola do bukvalno, znači ovo već nije zadnje kolo, znači do zadnje kola će biti zalaganje. Naravno tu i uprava koja je sve vrijeme stojala iza nas, koja je dala podršku, koja nas je i finansijski ispoštovala sve maksimalno. Opština Prijepolje, naravno, Brodarevo, ljudi iz dijaspore koji su nas pomagali, da kažem, svi redom Brodarevci su nam pomogli u ovom uspjehu, velikom uspjehu. Ovo je uspjeh Brodareva. Zahvalio bi se prvo upravi, stvarno su ispali korektni, počevši od trenera, predsjednika do uprave, stvarno su nas ispoštovali, a mi kao ekipa smo se uklopili baš super, svi smo dobri momci, sve je baš ispalo korektno i kad se sve poklopi moramo naravno da budemo i mi dobri, a golova će biti u zoni, nadam se i dalje. Sve to do ekipe. Predsjednik Jasena je više puta tokom sezone izražavao zahvalnost sponzorima koji su pomogli rad kluba i u velikoj meri doprinijeli osvajanju titule. To su pre svega ljudi iz Brodareva koji žive u inostranstvu. Prepoznali su naš rad, naš trud, pomagali su nam. Ovim putem se zahvaljujem svima njima. U narednoj sezoni Jasen će se takmičiti u zapadno-moravskoj zoni u kojoj su protivnici znatno kvalitetniji. Naš cilj je prvenstveno da ostanemo sredina tabele, da znači sljedeće godine da budemo stabilan zonaš. Nećemo znatno i bitno menjati naš igrački kadar. Dovećemo 2 do 3 fudbalera i probat ćemo zadržimo okosnicu ove ekipe. Razgovarat ćemo sa svim fudbalerima koji su iznijeli teret i nadam se da ćemo postići dogovor jer oni su korektni, a i mi smo prema njima bili korektni. Treba da budemo realni. Opstanak nam je prioritet, jer zonski rad takmičenja je mnogo jači od okružnog, tako da treba biti realan, znači opstanak je broj 1, znači nema ako nas ukaže nešto, znači opstanak i to je to. Da se zadržimo koju godinu gore, ne koju, malo više, jer imamo neke planovi sa mlađim generacijama koje smo počeli da radimo. Očekivanja su tu da budemo reda na sredini tabele, ako budemo mogli nešto više, pokušat ćemo. To je to. Stvarno, a što se tiče golova, to je najmanje bitno. Golova će biti i drago mi je da smo ušli u viši rang i zahvaljujem se svima na tom. A nastup u višem rangu će biti znatno lakši ako se ostvare želje i planovi uprave o rekonstrukciji stadiona na Rosuljama, koji bi dobio znatno bolji teren, tribine i pomoćne prostorije. Trenutno se nalazi u Beogradu, u vladi Republike Srbije. Sad je na njima da odluče da li će nam pomoći ili neće. Mi smo poslali svu potrebnu dokumentaciju koja im je trebala. Poslali smo preko opštine Prijepolje, preko predsjednika Dragoljuba Zindovića. To je gore. Sad je sve u njihovim rukama. Nadamo se, jer vidite, teren nije u baš nekom stanju. Pokušavamo koliko možemo da održavamo, ali teško je zemljište podloga je takva da ne može baš da bude kako treba. Nadamo se i u opštinu i u vladu Republike Srbije da ćemo odobriti sredstva da izgradimo novi teren sa tribinama, pomoćnom zgradom. Jasen u narednom kolu u Kosjeriću igra derbi protiv drugoplasirane Crnokose, od koje trenutno ima 10 bodova više. Utakmica nema rezultatski značaj, ali su nam i igrači i uprava potvrdili da će i u ovoj i u mečevima protiv Jedinstva i Perućca ići na pobedu jer žele da sezonu završe bez poraza.